U subotu 2. novembra je u Beogradu održan međunarodni karate turnir Arena Cup, na kojem je učestvovalo oko 600 takmičara iz više zemalja. Karate klub Milanovac predstavljalo je dvoje takmičara u borbama. Ružica Petrović postigla je izvanredan rezultat sa 3 pobjede, osvojivši zlatnu medalju u kategoriji ženske nade, a njen brat Petar Petrović također se istakao sa 4 pobjede i zlatnom medaljom u kategoriji muške nade. Oboje su pokazali izvanrednu borbenost, tehniku i odlučnost i tako obogatili svoj klub novim medaljama. Istog dana u Banja Luci je održan međunarodni karate turnir Energija Cup, na kojem je učestvovalo oko 900 takmičara iz 8 zemalja. Članice karate kluba Milanovac, Teodora Savković, Sunčica Milinković i Ana Zarić na ovo takmičenje otputovale su u sastavu reprezentacije Uže Srbije, gdje su osvojile srebrnu medalju kao kata tim, predstavljajući svoj grad i klub na najbolji način. Ovi uspjesi svedoče o kontinuiranom kvalitetu treninga i posvećenosti takmičara iz karate kluba Milanovac, koji nastavlja da beleži zapažene rezultate, kako na domaćoj, tako i na međunarodnoj sceni. Đorđe Petrović je dobio čast da kao jedan od trenera bude deo stručnog štaba reprezentacije Srbije na Balkanskom prvenstvu za kadete, juniore i mlađe seniore, koje će se održati u Sarajevu narednog vikenda. Ovaj poziv je dodatna potvrda kvaliteta i stručnosti Đorđa Petrovića, čiji rad sa mladim karatistima donosi konstantno dobre rezultate.